25. maja stadion Jugoslovenske narodne armije pružao je impozantnu sliku. Preko 50.000 Beograđana, uprkos lošem vremenu, strpljivo je očekivalo dolazak druga Tita i nosilaca štafete. Tačno u 16:30, predsjednik Republike Tito sa suprugom Jovankom ušao je u svečanu ložu. Desetine hiljada ruku podignutih u vis bile su izraz istih želja, da nam još dugo živi. Zvuci fanfara objavili su dolazak štafete na stadion. Pred centralnom tribinom štafetnu palicu je primio Mika Tripalo, predsjednik Centralnog komiteta Narodne omladine Jugoslavije.